Srpski vaterpolisti pobedom od 16-8 protiv Francuske okončali su u Beogradskoj areni utakmicu trećeg kola grupe B evropskog prvenstva. Najefikasniji u selekciji Srbije bio je Andrija Prolajinović sa 3 gola, dok su reprezentaciju Francuske predvodili Igor Husila i Aleksandar Karamasa sa po 2 gola. Izabranici Dejana Savića će se u subotu sastati sa Slovačkom u osmini finala evropskog prvenstva, dok Francuzi igraju protiv Crne Gore.